Večera sa vama, Mitjeta Hrvić. Dobro večer, u Dnevniku gledajte. Svečano otvoren sajam šljive u Gradačcu. Simbol koji evo traje od 1969. godine pa na ovamo. O opremanju policije i sigurnosti u Tuzlanskom kantonu. U Dnevniku razgovaramo sa resornim kantonalnim ministrom Hajrudinom Mehanovićem. Helikopter oružanih snaga Bosne i Hercegovine srušio se danas na području Javalničkog jezera. Požar u Kladnju lokalizovan, pod kontrolom, ali i dalje aktivan. U poređenju s proteklih nekoliko dana možemo reći da je situacija dosta mirnija. Na današnji dan prije 29 godina u masakru kod gradske tržnice ubijeno je 43 Sarajlija. Pravoslavci obilježili veliku gospojinu. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno sunčano uz umjerenu oblačnost. Više od 300 izlagača okupilo se na ovogodišnjem Međunarodnom sajmu poljoprivrede i prehrambene industrije, odnosno svima poznatom sajmu šljive u Gradačcu. Oni će u 4 dana razmijeniti svoje iskustva i ostvariti međusobne poslovne saradnje na izložbenom prostoru koji se prostire na 5000 kvadratnih metara. Na ovogodišnjem sajmu predstavljaju se izlagači iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije, Crne Gore, Njemačke i Turske. Presjecanjem vrpce svečano je otvoren Međunarodni sajam poljoprivrede i prehrambene industrije, sajam šljive 51. po redu. Cilj najstarije specijalizirane sajamske manifestacije, pored predstavljanja poljoprivrednih i prehrambenih artikala, promocija i bolje povezivanje poduzetništva Tuzlanskog kantona i Bosne i Hercegovine, privrednih subjekata u regionu, te jačanje turizma i turističke ponude. Ove godine će nam se predstaviti oko 300 izlagača iz 6 država. Prije svega iz Bosne i Hercegovine, zatim Hrvatske, Srbije, Crne Gore, Njemačke i Turske. Važno je istaći da je Gradačački sajam, pored privredne i turistička manifestacija. Gradačački sajam je prepoznatljiv i po stručno-naučnom savjetovanju, na što smo ponosni jer smatramo da uloga struke je od velikog značaja za razvoj sajma. Sama činjenica da se radi o najdužoj i najstarijoj ovoj sajamskoj manifestaciji ovog tipa potvrđuje tu činjenicu da je sajam opravdao svoje postojanje i ono što je po meni uticalo da ovako dugo tradicija traje jeste i činjenica da su građani Gradačca sajam prepoznali kao svoj događaj i na određenu način i festival grada Gradačca. Tako da to nije samo sajamska manifestacija, nego mnogo više od toga za sve nas u Gradačcu. Vlada Tuzlanskog kantona, odnosno resorno ministarstvo, tradicionalno su pokrovitelji ove sajamske manifestacije u Gradačcu. Osim podrške agraru, želja vlade Tuzlanskog kantona je da se unapređuju i podržavaju manifestacije kojima se promoviše domaća proizvodnja i poljoprivredni proizvođači. I ova vlada ima odgovornost da podrži ovu manifestaciju koja je sigurno simbol ne samo Gradačca nego cijele regije, pa naravno i Tuzlanskog kantona, simbol koji evo traje od 1969. godine pa na ovamo i na neki način kroz sadržaje koje sajam ponudi organizaciju koja se desi, mi zapravo budemo u prilici da dodatno komuniciramo, da pokušamo kroz tu komunikaciju razmotriti sve aspekte svake vrste pomoći koju treba da pružimo ne samo poljoprivredi, nego generalno privredi i turizmu Tuzlanskog kantona. Ova godina, odnosno budžet Tuzlanskog kantona što se tiče poljoprivrede i ruralnog razvoja je rekordan, 13,8 miliona. I evo možemo reći da je Gradačac što se tiče krošnjaste proizvodnje voća povukao najviše sredstava, dakle 2,4 miliona i jedan od gradova koji su najviše povuk što se tiče krošnjastog voća. Ovdje Gradačac je tradicija šljiva i oni zaista imaju brend i oni ovo lijepo promovišu. Sajam je svakako tradicija koja već dugo godina traje. Kemal Hrnić, federalni ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, naglasio je važnost inovacija i istraživanja u oblasti poljoprivrede i istakao kako će ministarstvo nastaviti podržavati projekte koji doprinose održivom razvoju i unapređenju poljoprivredne proizvodnje. Mi smatramo da je ovo jako bitno za našu privredu, posebno za kraj, evo, grad Gradačac. Federalna vlada je posljednjih 5 godina izdvojila više od 15,8 miliona maraka podrške poljoprivrednicima i prehrambenoj industriji ovdje u Gradačcu.
Imamo negdje oko 5,7 miliona maraka na prošlogodišnjem nivou i to nam pokazuje da prije svega gradačački kraj dosta se dobro razvija u poljoprivrednoj proizvodnji, ali i prehrambenoj industriji, i to je naš signal ove vlade da ćemo mi i dalje nastaviti ulagati u poljoprivredu, naravno i ovdje u Gradačcu. Sajam šljive u Gradačcu između ostalog prilika je i za poljoprivredne proizvođače i prerađivače hrane i pića da predstave prednosti i dostignuća u ovoj privrednoj grani. Ovo nam puno znači, a ako je ne prodamo, nema ništa. Ja sad trenutno imam 150 tona šljive neprodane. Čekam. Veliki ima značaj krenuši od bilo kakve male seoske, a ne ovako jedne internacionalne ili regionalne manifestacije. Znači mnogo krenuši od samog proizvođača pa do samih potrošača, evo da vide šta se novo dešava na tržištu. Na sajmu će biti organizirani i podsajamski sadržaj sa međunarodnim učešćem, ali i niz stručnih i naučnih skupova koji dodatno daju na važnosti ove manifestacije. Profesori sa Poljoprivredno-prehrambenog fakulteta Univerziteta u Sarajevu će u 4 dana sajma govoriti o izazovima i inovacijama u voćarskoj proizvodnji, modernim pristupima u zaštiti šljive od primjene mikrobioloških preparata do digitalnih rješenja. Vi sami bez nauke možete do jednog nivoa napredovati. Poslije toga, ako nemate podršku struke, nauke, agronoma, vi sigurno nećete ostvariti svoju dodanu vrijednost i nećete imati uspjeh koji se očekuje od jednog ozbiljnog poljoprivrednog proizvođača. A u tom kontekstu je Poljoprivredno-prehrambeni fakultet partner ovog sajma i mi smo ponosni na to. Sajam šljive u Gradačcu trajaće do subote 31. augusta. Organizaciju sajma šljive u Gradačcu i ove godine značajno je podržala vlada Tuzlanskog kantona. Zvanični podaci pokazali su da su poljoprivrednici Gradačca povukli najveći iznos sredstava za poticaj iz kantonalnog budžeta prošle godine. Promocija poljoprivrede u Gradačcu bila je prilika da sa resornim kantonalnim ministrom razgovaramo o poticajima koji se izdvajaju iz budžeta i problemima koji prate proizvodnju hrane. Pogledajte u našem fokusu večeras od 19:35. Uprava policije i Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona trenutno provodi konkursnu proceduru za prijem 230 policijskih službenika i 20 mlađih inspektora. Ono o čemu se vodi računa je da je zabranjen prijem osoba koje su završile fakultete na neakreditovanim visokoškolskim ustanovama, odnosno onima koji nemaju licencu za rad. Resorni ministar Hajrudin Mehanović u razgovoru za radio televiziju Tuzlanskog kantona ističe da je u oktobru prošle godine donesen izmijenjeni zakon o policijskim službenicima Tuzlanskog kantona, u kojem je propisana odredba prema kojoj se prihvataju samo diplome akreditovanih visokoškolskih ustanova. Detalji u nastavku razgovarala naša Devleta Brkić. Ministre, Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona trenutno provodi konkursnu proceduru za zabranjeni prijem osoba koje su završile fakultete na neakreditovanim visokoškolskim ustanovama. MUP Tuzlanskog kantona tako je postao prva kantonalna institucija koja doslovno primjenjuje državni okvirni zakon o visokom obrazovanju. Šta to konkretno znači? To konkretno znači da će u konkursnoj proceduri učestvovati samo oni koji su se školovali na akreditovanim visokoškolskim ustanovama, onako kako je to propisao okvirni zakon, kao što ste vi rekli. Dakle, reforma visokog obrazovanja jako dugo traje u Bosni i Hercegovini i u ovom periodu koji je iza nas bilo jako puno lutanja u primjeni ovog zakona. Međutim, mi smo poštujući odredbe okvirnog zakona visokog obrazovanja Bosne i Hercegovine prošle godine donijeli izmjene našeg zakona o policijskim službenicima, gdje smo propisali da se prilikom prijema u policijski organ može prijaviti samo sa diplomama akreditovanih visokoškolskih ustanova. U našem slučaju, prilikom provođenja ovog konkursa, pojavili se određena lica koja su dostavila diplome koje u tom trenutku nisu bile akreditovane i kao takvi su isključeni iz daljnje konkursne procedure, što bi se svakako desilo i u naknadnoj provjeri sigurnost za svakog policijskog službenika, dakle vrši se sigurnosna provjera, i to je neki peti korak u prijem policijskog službenika. Mi smo ovim zakonom, da bi efikasnije provodili konkursne procedure, propisali dakle da na prvom koraku se provjerava validnost diploma, odnosno da li su izdate od strane ovlaštene visokoškolske ustanove, i evo, time smo smanjili mogućnost da u kasnijoj fazi se vraćamo nazad kako bi uzimali sljedeće kandidate, a to je već podmakla faza konkursne procedure. Ovim se uvodi red u, ne samo u MUP Tuzlanskog kantona, nego vjerujem će takvu praksu primijeniti u buduće i druge kantonalne institucije, kako bismo postakli naše mlade srednjoškolske
školci da upisuju isključivo akreditovane fakultete, odnosno visokoškolske ustanove, da ne bi sebe dovodili u ovakvu situaciju. Nama su prijetili određene prijave i neke druge aktivnosti prema nama, međutim, mi se držimo slova zakona i striktno primjenjujemo ono što je propisano i državnim zakonom, ali i kantonalnim zakonom, kako o visokoobrazovanim, tako i o policijskim službenicima. Od samog preuzimanja mandata radite na kadrovskom jačanju Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, ali i materijalno-tehničkom opremanju. Koliko ste zadovoljni urađenim i šta evo imate u planu u narednom periodu? Mi smo jako puno kao vlada posvetili pažnje prije svega depolitizaciji policijske službe, odnosno uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona, i mislim da smo u tome jako puno uspjeli. Na kraju krajeva i postupci koji se vode od strane ovog ministarstva, koji su i protiv nekih zvaničnika koji dolaze iz redova vladajućih struktura, pokazuje da zaista uprava policije ima punu podršku u svom profesionalnom radu. Da bi imali profesionalan rad, važno je da taj organ ispunjava određene uslove, a to je da bude i kadrovski popunjen, materijalno-tehnički opremljeno, ali i da budu adekvatno nagrađeni za svoj rad, odnosno budu materijalno zadovoljni kako bi bili efikasniji u svom radu. Mi smo uspjeli možda više od drugih policijskih organa da opremimo i naoružavamo upravo policiju MUP-a Tuzlanskog kantona. Međutim, ono što je nama ili drugim upravama policija i MUP-ovima predstavio problem, to je zakon o javnim nabavkama koji je nedavno izmijenjen u smislu da se prekine do sadašnja dugogodišnja praksa takozvanih profesionalnih žalitelja koji izjavljuju žalbe na tenderske procedure bez da kasnije uplate neophodne takse, čime jednostavno dugovlače proces javnih nabavki, ne samo u ovoj oblasti, nego evo vidjeli smo problemi u zdravstvu i nekim drugim segmentima, i nadam se da će izmjena ovog državnog zakona o javnim nabavkama se ove procedure ubrzati kako bismo mi nabavili sve ono što je neophodno za efikasan rad uprave i policije, a onim što je u ovom periodu nabavljeno kad su u pitanju i oklopni transporteri i naoružanje i putnička motorna vozila i neke druge stvari koje su neophodne, ono o čemu se naravno u javnosti manje govori, ali recimo postavljanje sistema nadzornih kamera Tuzlanskog kantona je u primjeni prva dva mjeseca je pokazala da se na putu Tuzlanskog kantona nalazilo 39.000 prolazaka ispod kamera neregistriranih vozila. Dakle, polako se uvodi reda u razne segmente za što je zaduženo Ministarstvo unutrašnjih poslova, odnosno uprava policije, od bezbjednosti saobraćaja pa do teških oblika kriminaliteta, a za sve to je neophodno između ostalog i materijalno opremanje policije, što smo mi u protekle dvije godine i tekako uspješno okončali. Posao policajca je visoko rizičan, policajac treba da bude dobro obučen, opremljen i plaćen. Koliko su ispunjeni ovi uslovi? U ova prva dva segmenta, dakle, malo prije smo govorili, mi smo zadovoljni sa onim što se uspjelo završiti kad je pitanje opremanje, i ono na čemu se aktivno radi je stalna edukacija policijskih službenika za različite oblike kriminalnih dijela, odnosno za sve ono što može ugroziti bezbjednost naših sugrađana, pa vidjeli smo da je u proteklih godinu dana posebno intenzivirana edukacija policijskih službenika na porodično nasilje, na pojavne oblike porodičnog nasilja i tretman takvih događaja, i tu su napravljeni određeni iskoraci. A kad je u pitanju sindikalna borba za prava policijskih službenika, ona tek započinje. Vlada će sutra na svojoj sjednici imenovati pregovarački tim koji će otvoriti pregovore o sklapanju novog kolektivnog ugovora za policijskih službenika na Tuzlanskom kantonu, zato što je važeći istekao prije nekih mjesec dana, i mi ulazimo u pregovore oko prava policijskih službenika. Iako smo mi prošle godine, u stvari 2022. godine, nakon 12 godina donijeli zakon o platama i naknadama policijskih službenika, time ispunili ovu elementarnu obavezu kad je u pitanju zakonodavni rad Skupštine i vlade Tuzlanskog kantona, ali ipak postoje oni segmenti u kojima treba da određena prava da budu precizirani kolektivnim ugovorom, i evo mi ćemo nakon sutrašnjeg imenovanja pregovaračkog tima odmah pristupiti procesu pregovaranja i nadam se sklapanja novog kolektivnog ugovora kako bi popravili položaj policijskih službenika Tuzlanskog kantona, jer su oni trenutno po primanjima ostali malo na začelju liste onih koji se bave ovim poslom na području Federacije Bosne i Hercegovine. Ministre Mehanoviću, hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme i govorili za Dnevnik 2 radio televizije Tuzlanskog kantona. Hvala vama, hvala televiziji Tuzlanskog kantona što prati rad policije na području Tuzlanskog kantona i informiše građane o svemu onom što je aktuelno, kao i za provođenje određenih promotivnih aktivnosti kad u pitanju podizanje svijesti od zloupotreba raznih oblika, od oružja pa do problema u bezbjednosti saobraćaja. Hvala još jednom.
Helikopter oružanih snaga Bosne i Hercegovine srušio se danas oko 11 sati na području Jablaničkog jezera. U trenutku pada u helikopteru su bila 4 člana posade, od kojih je jedan lakše povrijeđen. Prema informacijama iz resornog ministarstva, helikopter se srušio tokom vježbe, odnosno probe pred sutrašnju veliku vježbu misije Eufora. Ministar odbrane Zukan Helez je kazao da su ga informisali da je helikopter potonuo, ali i da nisu nastala oštećenja koja se ne mogu popraviti. Naš helikopter oružanih snaga zakačio je žicu od dalekovoda. Dvije je presjekao i treća ga je oborila i pao je u vodu. Na svu sreću, brzom reakcijom i pilota, četiri člana posade, staložena smirena reakcija i ovih iz civilne zaštite konjic i pripadnika oružanih snaga koji su čamcima preletili. Sve to dešavalo se 40 sekundi. Da je koja sekunda kasnije bila pitanje šta bi se desilo. Ponavljam, na svu sreću, nama je najvažnije da nije bilo ljudskih žrtava. Sad slijedi procedura vađenje ovoga helikoptera, ali prije toga brza reakcija i želim da im čestitam tužilaštva i države Bosne i Hercegovine, kantonalnog tužilaštva, već je na licu mjesta kantonalna tužiteljica i državni tužilac i oni će raditi svoj posao i nakon toga, nakon uviđaja kompletnog, mi ćemo određene radnje poduzeti u skladu sa Ustavom i zakonom. Požar na Konjuhu je lokalizovan. Stanje je dosta bolje nego prethodnih dana. Podsjećamo, razmjere požara su velike, a više od 100 hektara šume je izgorjelo. Na terenu su i dalje vatrogasci, pripadnici šuma Tuzlanskog kantona, civilne zaštite i nadležni. Otklonjena je opasnost od širenja požara na kompleks Muška voda. U ovom trenutku mi kalkulišemo, kažem, s nekom cifrom, možda između 150 do 170 hektara šume koja je, odnosno šumskog zemljišta koja je opožarena. Mi već gasimo požare gore nekih 7 do 10 dana, ovisno koji su požari u pitanju. Pokušavam, vrlo je teško gasiti zbog same konfiguracije terena. Ono što mi pokušavamo jeste da lokalizujemo požar kako se on je proširio na druge površine koje treba spasiti. Ono što je nama najteže kao šumarima jeste kad se radi o ovakvim terenima, jeste odrediti gdje ćemo pokušati presjeći, gdje je najbolje da napravimo taj protivpožarni put kako bi spriječili širenje požara na druge površine, a onda moramo gledati kako gori onaj dio do samog protivpožarnog puta jer ne možemo zapravo ništa uraditi. Osim ako obezbijedimo zračnu podršku koja može jedina ugasiti takve terene. Teško je reći da se ne može proširiti. To nisu neki protivpožarni putevi, u najboljem slučaju to je neka 3 metra širini. Međutim, kad su takve temperature i takvi uslovi, vrlo lako može doći do prenošenja požara i preko tog puta, dovoljno da šišarka eksplodira, rasprsne se, onda sjeme vrelo prebaci se na drugu lokaciju i zapali novi požar. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine uvrstit će u mrežu brzih cesta i dionicu koja će Gradačac i Srebrenik spajati s budućom autocestom Tuzla-Brčko-Orašje. Izjavio je gradonačelnik Gradačca Edis Dervišagić nakon sastanka održanog danas u tom gradu na inicijativu gradačačkih i privrednika iz Srebrenika. Učesnici ovog sastanka su bili predstavnici federalne vlade, zatim gradova Gradačac i Srebrenik, te Brčko distrikta i cesta Federacije Bosne i Hercegovine, a prema riječima Dervišagića ključna tema je bila razmatranje mogućnosti saobraćajne deblokade, prije svega Srebrenika i Gradačca. Privreda ovog područja zaslužuje veću pažnju i zaslužuje da država sa svoje strane stvori bolje preduslove za njihovo lakše funkcionisanje, brže i efikasnije poslovanje, povezano sa privredom u ostatku Bosne i Hercegovine, ali i Evrope, rekao je i federalni premijer. Općina Sapna je ove godine pravo malo gradilište. Rezultate projekta Ministarstva privrede Tuzlanskog kantona koji se odnosi na pomoć nedovoljno razvijenim i nerazvijenim općinama su vidljivi na terenu. Zahvaljujući ovome projektu, u Sapni će do naredne godine biti okončana izgradnja proizvodne hale. To će pružiti mogućnosti zapošljavanja na tom području, kažu iz ove općine. Općina Sapna ima problem sa zapošljavanjem njenih građana. Evidencije nezaposlenih ne idu na ruku nikome. Podsjetimo, ovaj kraj je pretežno poljoprivredni, pa mnogo izbora za zaposlenje i nema.
Zbog toga su u ovoj općini odlučili da odu korak dalje i da pokušaju privući investitore koji bi na tom području imali mogućnost da razviju svoje biznise. Mi smo jedna od rijetkih općina koja mora da radi nešto što evo i nije njen dio posla, a to je da bismo privukli neke investitore da dođu i na našu općinu, mi pripremamo pojedine objekte. U ovom slučaju je to poslovno-proizvodna hala. No za koju tačno namjenu je hala predviđena? Prvenstveno je namjenski rađena za neku vrstu proizvodne hale, za recimo tekstil, gdje može raditi 100 radnika i mi bismo bili sretni da to budu naše žene sa ovih terena. Zato na današnjici kad vidite, ako žena ima posao, možete računati da će ta porodica i ostati. Ako nema, onda vjerujte, u Sapni je veliko raseljavanje, ljudi odlaze, svi oni koji nemaju posao će otići s ovih krajeva. A proizvodna hala je već izgrađena, vrijednost radova je oko 1.500.000 maraka. Prva i druga faza radova je okončana, treća je u toku. Njena vrijednost je bila 500.000 konvertibilnih maraka, drugu fazu vrijednosti od 200.000 konvertibilnih maraka, trenutno radimo treću fazu koja je vrijednost je 400.000 konvertibilnih maraka i ostaje nam zadnja faza, negdje procijenjeno na 320.000 konvertibilnih maraka. Sve to bi trebalo biti završeno negdje do proljeća. Izgradnja nije upitna, sredstva su osigurana čak i za posljednju fazu. Vlada Tuzlanskog kantona je za ovu namjenu osigurala 320.000 maraka. Inače, dio je ovo projekta kantonalnog ministarstva privrede koji se odnosi na podršku nerazvijenim općinama kantona. Sudski proces protiv predsjednika entiteta Republika Srpska Milorada Dodika nastavljen je danas u prostorijama suda Bosne i Hercegovine. Dodik se po završetku obratio i iznio neutemeljene tvrdnje da je ovo samo nastavak montiranog procesa te da svi dokazi pobijaju optužnice tužilaštva. Navodi kako tužilaštvo izbjegava da iznese dokaze i to govori da je ovo montaža te da je ovo suđenje opet nazvao farsu. Ustavnopravna komisija Zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine s 5 glasova i to članova iz HDZ-a i SNSD-a dala je danas negativno mišljenje na dopune izbornog zakona Bosne i Hercegovine koje je predložio klub zastupnika SDA. No to mišljenje potom nije dobilo potrebnu većinu zastupnika na sjednici Zastupničkog doma, te je Ustavnopravna komisija zadužena da sačini novo mišljenje. Time je prijedlog dopuna izbornog zakona ostao u životu. Za negativno mišljenje su glasali zastupnici stranaka iz RS-a i iz HDZ-a. Suština predloženog zakona je da oni koji su 1991. godine usred ratnih dejstava napustili općinu prebivališta dobiju pravo da glasaju u toj općini. Nasilu tjerati ljude da glasaju tamo gdje ne žive, ja mislim da je pa na neki način protivustavno. I protiv tog ljudskog opredjeljenja da, naravno, nakon svega što se dešavalo u ovoj zemlji, da treba voditi računa da tamo gdje živite, tamo i glasate, a ne neki vještački način vraćati nešto 30 godina unazad. Zato smo mi glasali protiv, mislim da takve izmjene dopune izbornog zakona apsolutno ne mogu biti realizovane, ne mogu biti primijenjene i zato smo bili protiv. Drugi masakr na Markalama u Sarajevu izvršen je na današnji dan 1995. godine kada je sa srpskih položaja ispaljena granata koja je ubila 43, a teško ranila 84 civila. Ovaj masakr smatra se jednim od najstravičnijih zločina koje su srpske vojne, policijske i paravojne formacije počinile u opkoljenom Sarajevu. Podsjećamo da se prvi masakr na ovoj sarajevskoj pijaci dogodio 5. februara 1994. godine kada su srpske snage ubile 68, a ranile 142 civila. Ovaj užasni čin bio je prekretnica koja je dovela do odlučne međunarodne reakcije. Akcije NATO snaga rezultirale su otvaranjem kopnenih puteva iz Sarajeva, povlačenja dijela teškog naoružanja oko grada i konačno do mirovnog pregovora u Ženevi koji je otvorio vrata Daytona i konačnog sporazuma. Pravda je možda spora, ali dostižna. Međunarodni sud u Hagu osudio je Stanislava Galča, komandanta Sarajevsko-Romanijskog korpusa Vojske Republike Srpske, na doživotnu robiju. Njegovog nasljednika, Dragomira Miloševića, na 33 godine zatvora.
kaznu doživotnog zatvora služe i Ratko Mladić i Radovan Karadžić. No nedovoljna je to kazna za patnje građana Sarajeva tokom 4 godine opsade, a kamoli za smrt preko 12.000 ubijenih, uključujući 1.600 djece i preko 60.000 ranjenih. Srpska pravoslavna crkva danas proslavlja praznik Uspenja Presvete Bogorodice, u narodu poznat kao Velika Gospojina, jedan od najvećih hrišćanskih praznika posvećen Bogorodici. Označava sjećanje na zemaljsku smrt Bogorodice i prema evanđeljskom predanju dan kada je uznesena na nebo i kada je predala svoj duh Spasitelju. Praznik Velika Gospojina izdvaja se i kao praznik žena i djece. U 22 sata večeras u našem programu imat ćete priliku pogledati dokumentarni film o zemlji, snimljene prije nekoliko godina u povodu 140. godišnjice Sabornog hrama Uspenja Presvete Bogorodice i posjete patrijarha Srpske pravoslavne crkve Tuzli. Ovaj dokumentarac kroz priču o istorijatu hrama u Tuzli šalje poruke o suživotu i toleranciji koji krase grad Soli. U nastavku preporučujemo sportske aktuelnosti i vremensku prognozu. Hvala što ste i večeras bili s nama. Dnevnik je završen.